8. Montenegro Berza. Indeksi porasli. Analitika 9. jul. Indeksi Montenegro Berze porasli su ove sedmice u prilično mirnoj trgovini, dok je promet iznosio skoro 142.000 eura. Pokazatelj vrijednosti 10 najboljih kompanija na Montenegro Berzi. MNSE 10 ojačao je 1,2% na 873,99 poena, dok je Monex sedmicu završio u blagom plusu na 10.594,27 poena. Monex PIF je porastao 2,9% na 2.684,42 boda. Promet je bio 27% veći od prošlosedmičnog i realizovan je kroz 59 transakcija. Akcije Budvanske rivijere porasla je 9,8% na 4,5 eura, Crnogorskog telekoma 6% na 3,07, Jugopetrola 1,5% na 12,69 i Marine Bar 0,6% na 1,56 eura. Poskupile su i dionice Plantaža 5,7% na 12,17 centi, Crnogorskog elektroprenosnog sistema 1,8% na 84,54, Luke Bar 1,7% na 16,8, Portof Adria 0,7% na 12,5 centi. Gubili su Ulcinska rivijera 11,8% na 6,2 eura, Institut Simo Milošević 8,2% na 20,2, Elektroprivreda 7% na 2,65 i Rudnik uglja neznatno na 2,37 eura. Akcijama Solane Bajo Sekulić nije se ove sedmice trgovalo. Stečajna uprava te kompanije pozvala je zainteresovane da u narednih 20 dana dostave ponude za zakup imovine tog preduzeća. U zakup se daje cjelokupni tehničko-tehnološki kompleks preduzeća na period od godinu po početnoj minimalnoj cijeni zakupa od 2,4 hiljade eura mjesečno uvećano za porez na dodatu vrijednost i pokrivanjem troškova održavanja i zaštite cjelokupne nepokretne i pokretne imovine. Javno preduzeće Nacionalni parkovi Crne Gore je krajem avgusta prošle godine zaključio ugovor o jednogodišnjem zakupu cjelokupne nepokretne i pokretne imovine Solane. Sedmicu je obilježila i vijest da je novi duvanski kombinat Podgorica izvezao prvu pošiljku cigareta od kada je kompaniju preuzeo BMJ Industries FZ LLC iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Riječ je o ugovorenom poslu izvoza 70.000 tona rezanog duvana i cigareta dvije vrste brenda MAK za Dubaj. U fabrici trenutno rade 72 zaposlena, od kojih je 59 preuzeto iz duvanskog kombinata u stečaju, dok će preostalih 7 iz stare fabrike biti uposleno naredne sedmice. Predstavnici fabrike mineralne vode Bjelasica Rada saopštili su ove sedmice da će kompanija morati da se zatvori ako joj uskoro ne bude odblokiran račun, zbog čega nije mogla ni da se prijavi za koncesije za izvorište Čeoče, jer joj je nekoliko dana po njegovom raspisivanju Ministarstvo financija blokiralo račun, što je još na snazi, a tender je istekao. Bjelasica Rada je prema listi blokiranih preduzeća objavljenoj 1. jula u blokadi 72 dana zbog duga za poreze i doprinose i koncesije od 2,52 miliona eura. Kada su u pitanju fondovi, moneta je ojačala 20% na 1,93 centa, a trend blago na 5,03 centa. U najnovijem biltenu Montenegro Berze je saopšteno da je ukupan promet na crnogorskom tržištu kapitala u prvoj polovini ove godine iznosio 19,23 miliona eura, što je oko 9% manje nego u istom prošlogodišnjem periodu. Prosječan mjesečni promet za prvih šest mjeseci iznosio 3,2 miliona eura, a najveći promet u iznosu od 7,38 miliona eura zabilježen je u aprilu. Kako se navodi u biltenu, u prvoj polovini ove godine zaključeno je 2,41 hiljada transakcija. Mjesec sa najvećim brojem sklopljenih poslova, 653, bio je mart. U prvoj polovini godine sklopljena su 4 blok posla, čija je ukupna vrijednost iznosila 6,58 miliona eura.
Održana je i aukcija za paket akcija vrijednosti 81,68 hiljada eura. U tom periodu trgovalo se državnim i korporativnim obveznicama. Ukupan promet ostvaren trgovinom obveznicama iznosi 2,61 milijuna eura, odnosno 14% ukupnog prometa kroz 38 realizovanih transakcija. Najveći rast cijene u prvoj polovini godine od 290% zabilježili su akcije DKP-a. Dionice Swiss osiguranja pale su 96%. Ukupna tržišna kapitalizacija akcija na dan 30. jun iznosila je 2,83 milijarde eura, što je 7,15% manje u odnosu na isti prošlogodišnji period. Sedmicu je obilježila i vijest da će Hypo Alpe Adria banka od ponedjeljka poslovati pod novim brendom Addiko Bank, koji će podrazumijevati jasno, jednostavno i direktno bankarstvo, saopštili su njeni predstavnici. Proces rebrandinga, koji će podrazumijevati i rebranding filijala bankomata i kartica koje će se izdavati klijentima, trebalo bi da bude završen do septembra. Predstavnici banke su predstavili novi vizualni identitet finansijske institucije koji podrazumijeva novu boju, crvenu umjesto prethodne plave, kao i novog lika koji simboliše jasno, jednostavno i direktno bankarstvo.